بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو سنن الترمذي ديو التفسير أودي أو سورة آل عمران حديث دايش رضي الله عنها دا كازل أبيتان الله بسلانك صلى الله عليه وسلم زا أوي آيت أن تبي أبيابلو يكنيغو U njoj su ajeti jasni, oni su glavnina knjige do kraja ajeta. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada vidite one koji slijede one što su manje jasni, to su oni koje je Allah imenovao, pripazite ih se. Ovo je ocjeno kao sahih. U Kur'anu znači imamo spomenut tefsir, to je ono što je gospodar dao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo iz sure Al-Furqana, onda imamo ovdje spomenuta i riječ te'wil, što isto ima slično značenje kao tefsir, znači objašnjenje, ali ovo te'wil koristi se i u dobrom i u lošem smislu, znači i pozitivno i negativno. Pa to je ono kad se kaže za nekoga da ima svoj te'wil, ima svoje pogrešno tumačenje, pogrešno shvatanje i tako dalje. To su znači oni ljudi koji žele fitnu, jer to je ono što se spominje u ajetu. On, to jeste Allah, tebi objavljuje knjigu, to jeste Kur'an, a samim tim i sunet, pošto i to objava. U njoj su ajeti jasni, oni su glavnina knjige, znači većinom su to sve jasni ajeti, a drugi su manje jasni. Oni čija su srca pokvarena, željnja, smutnje i svoga tumačenja slijede one što su manje jasni. Znači, prividno munafici se nekad mogu pokazati kao takvi, ali većinom nisu to ni munafici, nego ovi koji imaju pokvarna srca u ovome kontekstu i koji su željni smutnje i svoga tumačenja, to su onih pet vrsta kafira. Novotari, sektaši, mezhebaši, partijaši i oni što se samo ono islamu pripisuju kulturološki, ono kofol muslimani. Znači, ovo je nešto što se na njih većinom odnosi. I danas je to najveći problem. To što se spominje u Kur'anu da su Židovi i mušrici onda najgori neprijatelji vjernicima, a da su najbliži u ljubavlju spram nas, kršćani, to znači varira od vremena do vremena, od grupe do grupe, od situacije do situacije. Nije to znači uvijek tako. Danas, znači, nije isto kao što je bilo za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad su najviše muslimani napadani i svaka borba i bitka bila je protiv Židova. Prvo protiv njih ratovi, onda napad s njihove strane na pojedince, muslimane i muslimanke, a onda i potpišu ugovor zajedno s muslimanima i odmah ga prekrše i krenu zajedno sa mušicima. Tad su oni stvarno tako najžešći bili. Ali onda imamo, kad su bili krstaški ratovi, kad nema ni jednog maltene kršćana da dolazi sa strane, a da nije veliki neprijatelj islama i muslimana. Znači, to varira od vremena do vremena. A s druge strane, u drugome kontekstu, najviše ljudi što su prihvatili islam bili su u stvari kršćani. Sve to tamo, znači, što ih je bilo i u Šamu, i tamo u Sjevernoj Africi, i drugim dijelovima tamo Evrope, i Balkan, kao što mi znamo, to su ljudi koji su imali neko krstaško vjerovanje, neke veze imali sa kršćanstvom. Tako se isto spominje i za Bošnjake. Prema tome, to je znači u tome kontekstu. A onda poslije, znači, i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i hilafeta i mnogo godina muslimani maltene nikakvih problema nisu imali sa Židovima. Skoro nikakvih. I to je od židovskih historičara isto uzeto i pričaju, znači da je 90% Židova otprilike 1000 godina živilo pod islamskom vlašću ili ono što se pripisuje islamu, pošto je bilo tu razni sektaški dinastija ovoga, onoga ili tako dalje. I nikakvih problema nije bilo. Nema ništa ono. Mi u miru žive, imaju još bolji standard i prosjek, pošto je onaj i džizija i manja od zekata i tako dalje. Ne moraju da idu u ratove, u borbu i nakupe i više love, jel, i tako dalje. Tako da oni nisu bili stotinama, znači, godina, a nikakav problem. Vrlo mali problem su bili. Danas su cionisti među najvećim problemom, ali opet cionisti većinom nisu ni Židovi.
većinom su cionisti, znači, ateisti ili kršćani, jel? Većinom, velikom većinom, jel? Pa, tako da to varira s vremena na vrijeme, jel? Ko će nama biti najveći neprijatelj danas? To su ovi, znači, kafiri, ovi taguti, tagutske vojske, tagutske policije i tagutska ulema, a onda i taj sami tagutski narod. Stotine miliona, znači, ti ljudi koji su otvoreni borci protiv islama i muslimana. Uz to što oni neće da kažu da nisu muslimani, nego oni se zaogrnu nekom novotarijom, sektaštvom, mezhebaštvom, partijaštvom, ili ono se samo kulturološki pripisuju islamu, kao što Balije kod nas rade. Neće skoro nijedan Balija da kaže ne želim da se ukopam u mezarju tamo u kaborima muslimana, ili ne želim da mi dođe na dženazu neki musliman, ili ne želim uopšte dženazu, ili hoću da budem spaljen, ne želim da budem ukopan, i tako dalje. I ovi njihovi nasljednici, ovi njihovi nevjernici iz porodice opet zovu te neke hođe, i tako dalje. Znači, to se dešava. Prema tome, takvi su najveći neprijatelji. Znači, od nas, pa zapadno i istočno i na svaku stranu gdje god odeš, pogledaš tamo neke zemlje, ono, 70, 80, 90%, negdje neka područja maltene 100% muslimani, kad ti pogledaš nije uopšte to tako, muslimana vrlo malo. Većinom su to neki sektaši, novotari, mezebaši, partijaši, jel? Ko fol se ono pripisuju islamu i muslimanima ili tako da. Danas je najveći to problem. Tolike države, tolike vojske i policije, da su to islamske vojske i policije. Da to nije tagutski narod koji puni te redove satanskih postrojbi, gdje bi mi bili? Znači, ujedinili bi se. Ili ako se ne bi mogli složiti radi ovako nekih borbi za vlast, pa imali bi oni svoju neku tamo muslimansku državu, pored njih bi bila druga muslimanska država, jel? Ako se ne bi mogli složiti, tako je bilo i stotinama godina prije, pa su opet se mogli držati islama, jel? Bila je, znači, islamska i muslimanska država kod onih muslimana što su dali prisegu Ali radijallahu anhu. S druge strane je bio Muavija, pa i njemu je potvrđeno da je musliman. Iako je bio od Fijetul Babija, od nasljedničke skupine, on i njegova vojska, opet islamski muslimanski tabor. Opet islamska tamo država isto. Kao što znamo iz hadisa da će Hasan radijallahu anhu pomiriti dvije velike zaraćene skupine muslimana. Pa se to i desio. Desilo, jel? Predao vlast Muaviji, jel? I tako dalje. To su sve neke stvari koje su poznate. Danas nema ništa ni približno, ni slično tome, znači. Ništa nema. Danas lakše živjeti u kafirskim nekim državama, ovim otvoreno kafirskim. Ovo znači nevjerničke, kako za sebe, tvrde da nisu ni muslimani, ni su muslimanske države. I lakše je tamo živjeti, nego živjeti vam u nekim državama gdje imaju čak islamski neki preznak, ono Republika Islamska, ovako nešto ko fol sve. Genocid se non stop vrši. Kako to može biti, hajde? A da su ovi muslimani, a ovi vamo kafri nisu muslimani, znači ne možemo ih proglašavati muslimanima kad oni to nisu, niti hoće da budu, niti tvrde da su muslimani, niti imaju veze sa islamom. Ove vamo neke republike, države, hilafeti neki vamo, nikakve veze čovječe sa islamom, logori, rade, muslimani se muče, tlače, pate i tako dalje. Danas nisu najveći neprijatelji muslimanima židovi. Danas nisu. Danas nisu. Nego ovi ono što se pretvaraju da su muslimani, mi imamo upozorenje, jel, da će to biti oni naši jezika i naši koža, što kaže Muhammed s.a.v. U tome kontekstu to su većinom tamo ti Arapi, te arapske zemlje. Viš ti koliko imaš ti arapski čovječe država, ti državica tamo. Ili ono gdje su većinom Arapi. Kad počneš tamo od Sahare, one zapadne preko Maroka, Tunisa, Libije, Egipta, čitavog tamo Šama, Alapskog polotoka, Iraka tamo, pa kao oni se nazivaju čovječe Islamska republika Iran. Navodno i to je sad islamska država. Daleko je to od svega toga. Mi se moramo, znači, svijest probudi, znači, da vidimo. Onda one tamo neke republike, to su sve sateliti tamo tagutski ruski, one tamo neke ruske republike. To ti pogledaš statistiku tamo, tamo malte ne 100% sve muslimani, one male zemljice tamo, Dagestan, Ingušetija, Čečenija, to nema 1-2% ljudi da su neki Rusi ili nešto. Ali, skoro sve kafiri, čovječe. Sufije i onda prešli na stranu vamo. Tirana ovih, taguta ovih, ratnih zločinaca i tako dalje. To je tako, je.
Dalje što se tiče ovoga, kaže, tumačenje njihovo zna samo Allah. To jeste ovih ajeta što su manje jasni. Kaže, oni koji su dobro u nauku upućeni govore, mi vjerujemo u njih, sve je od gospodara našeg, a samo razumom obdareni svačaju. Pa, što tiče ovoga hadisa, on je ocjenjen kao sahih, a normalno ajete ostavljam da komentarišem u posebnim ciklusima predavanja iz tefsira, inša Allah. Već sam govorio da u detalji navodio primjere brojnih fitni kako se spominju u Kur'anu, tako da neću ni to sad posebno ovdje komentarisati. Sljedeći hadis je također Ajše radijallahu anha, ne spomenuši ovoga Ebu Amira, koja je kazala, upitala sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o riječima uzvišenog, oni čija su srca pokvarena, željna smutnja i svoga tumačenja slijede one što su manje jasni, pa je rekao, ako ih vidiš, pripazi ih se. Zaid veli da je rekao, ako ih vidite, pripazite ih se. Te je riječi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovio 2 ili 3 puta. Pa ima na razne načine kako da se trebamo paziti ovi ljudi. Ima ono da budemo pažljivi da ne ostavljamo oružje. Znači kad dođe do rata onda, ili kad treba doći do rata, do bitke, onda se treba i za to spremiti. Onda da se s njima u nekim situacijama ulazi u neke diskusije da bi se razotkrili, da se pišu knjige protiv njih, da se upozorava protiv njih. I to je ono kako i se čovjek pripazi. Pa da onda savjetuje musliman da ne idu s njima, da se ne miješaju s njima, da se ne kupuje od njih ništa, pogotovo to što se mora klati, da se ne smiju ženiti ni udavati muslimani i muslimanke s njima. S kima? Sa tim novotarima, sektašima, mezhebašima i partijašima i ti što se kofol pripisuju islamu i muslimanima. Ne ispunjavaju uvjete nikakve da budu muslimani. A s druge strane, musliman može da oženi židovku i musliman muškarac može da oženi kršćanku. Ima i to, jel? To su sve jasni, znači, propisi. I ovo isto, znači, ocjenjeno kao sahih. Ovdje, malo prije smo vidjeli da ovaj kaže, kao ne spomenuši Ebu Amira, ali Ajša radijallahu anha direktno prenosi od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je ovaj ovdje nekako u prevodu pogrešno stavio ili do neke zabune došlo. A ne pita ona Ebu Amira, nego ona direktno prenosi, znači, hadis od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, i ovi čisti, jasni ajeti, to je većina knjige, kad se kaže da je to majka od knjige, doslovno, znači to je većina, jel? Imaju neki ajeti koji su manje jasni, a i to što je manje jasno, dosta toga se može razumjeti i shvatiti, jel? Jer zavisi kome. Ima ovo nešto što samo Allah subhanahu wa ta'ala zna, to nam je jasno. A ima ovo drugo što ljudi misle da potpada po to, ali ne potpada, nego ima o tome dosta znanja. Ima o tome, znači, dosta ajeta koji govore, pojašnjavaju, znači, ajeti. Drugi ajeta, a imamo i hadise koji to pojašnjavaju. Tako da ne misli čovjek to što on ne zna da je to manje jasno. Nije, nego to ako je tebi manje jasno, ne mora znaš da je nejasno učenjacima i tako dalje. Dalje, sljedeći onda rivajt od Abdullaha koji je kazao da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Kad se kaže Abdullah, rekli smo, misli se na Abdullah ibn Mesuda, poznatog vjerovjesnikovog sallallahu alejhi ve sellem ashaba, i to je poznato u brojnim zbirkama kod Buharije, Muslima, Tirmizije i tako dalje. Pa kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki je vjerovjesnik imao prijatelje među vjerovjesnicima. Moj prijatelj je moj praotac i prijatelj moga gospodara. A onda je proučio Ibrahimu, su od ljudi najbliži oni koji su ga slijedili, zatim ovaj vjerovjesnik i vjernici. A Allah je zaštitnik vjernika. Što se tiče ovoga rivajeta, ocjenjen je kao daif. Ovo je slabo, ali ovo je potvrđeno, ovaj tekst, jedan dio i Kur'anom, a i drugim ili hadisima što se ovoga tiče. I za ovo imamo, znači, izuzetke. Nije, znači, kontradikcija, nego imamo izuzetke. Kad se kaže, znači, svaki je vjerovjesnik imao prijatelje među vjerovjesnicima, to je potvrđeno.
nego ono ima da neki nemaju ni sljedbenika, jel? Nekom poslaniku ili vjerovjesniku povjerovao samo jedan ili dva čovjeka, a neki dođe na sudnji dan, nije mu niko povjerovao, ali oni su znači izuzetak za to. Ne mora odmah biti u jednom hadisu spomenuto. Čak ni u ajetu, kad se nešto izuzima, može biti izuzetak spomenut na nekom drugom mjestu. Imamo primjere toga, jel? Brojne primjere toga. A ovo je tačno isto, da je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo Ibrahima alejhis salam za svoga prijatelja, znači Halil, kako se spominje, i vrlo je bitno primijeti da nije isto riječ Zemil i Sadik i Siddiq i Halil i Habib. Ima ogromne razlike, ali isto tako uzimanje ovih nevjernika za prijatelje od tipa El Evlija čini čovjeka nevjernikom. Ali ono što ispod toga nije problematično, jer se neki nevjernici mogu voliti, kao što znamo da se spominje u Kur'anu da je Muhammed s.a.v. volio Ebu Taliba, iako je umro kao mušrik. I ljudi vole svoje roditelje nevjernike i čovjek voli svoju ženu nevjernicu, židovku ili kršćanku i tako dalje. I fino se slazi sa njenom porodicom i tako dalje. Pokazuje se ljubavi prema onome kafiru, a mi želimo da takav prihvati islam. Jel? Prema tome poznati su načini toga pokazivanja ljubavi, isto tako drugo je odricanje od njihovog kufra i od njih kao kafira, ali drugo isto da im se pomogne, jer ima i nagrada za to, a onda nekim nevjernicima se znači davaju od zekata, kao što znamo. Ta kategorija ima da im se srca pridobiju. A onda je Muhammed s.a.v. davao nevjernicima i od ratnog plijena, kao što znamo. Odmah poslije oslobođenja Mekke bila je bitka na Huneynu i dobili su ogroman imetak. Znači, i to je radio Muhammed s.a.v. iz ljubavi, znači da prihvate islam ili da ih pojača u islamu. Iz ljubavi prema njima, a ne iz mržnje. To je sve jasno. Znači, neki kafiri dolaze i govore, znači, musliman ne mrzi nikoga, musliman sve voli, doslovno tako govore. Muslimanka nikoga ne smije mrziti, takvi su kafiri, znači. Oni čak, znači, tvrde da musliman ne treba ni da onda čini kufru taguta, a između ostaloga je mržnja taguta, i tagutske vojske, i tagutske policije, i tagutske uleme i tagutskog naroda. To je minimalac, jel? Moramo mrziti Allahove neprijatelje, takvoga tipa, jel? A onda imaju i nivoj mržnje. Ima da se i ne pretjera i tako dalje. A onda ima s druge strane oni koji kažu bilo koga nevjernika da voliš, postao si kafir. A oni su onda kafiri, jer se spominje u Kur'anu, ti ne možeš uputiti onoga koga ti voliš. A objavljeno povodom Ebu Taliba. A Muhammed se ne voli Ebu Taliba, a Ebu Talib bio mušrik i umro kao mušrik. Prema tome, njihova je tu zabluda. Isto tako, Muhammed s.a.v. je plakao kad je saznao, i to kod kabura svoje majke, da joj neće biti oprošteno. Da ne može da moli za nju, znači da će otići u džehennem vječno i za uvijek. Pa je plakao Muhammed s.a.v. Pa onda, ovi, znači, novotari, sektaši, mezhebaši, partijaši, trebaju da odgovore, ili on tu plakao zato što je volio svoju majku ili je plakao od radosti, od sreće što mu majka ode u džehennem vječno i za uvijek. Pa odgovor je jasan. Ja sam dao na prošlim predavanjima normalan odgovor, a sad eto ostavljam tamo da se razmisli. Stiče ovoga rivajta, on je daif, ali nije problematično što se tiče teksta. I ovo obilježi još i Tahavi Hakim kaže da je ovo nešto što zadovoljava šartove Šejhajna 2, to jeste Buhari i Muslim, ali nije tačno, ne zadovoljava, ovo je slabo rivajt. Ali imamo potvrde, znači, za ovo i ajetima i drugim hadisima, dijelove, svaki ovaj dio ima posebno, nemamo neki čitav, recimo, možda rivajt, identičan ovoga teksta, samo drugi lans prenosilac, nego ove dijelove imamo potvrđene, znači. Nešto slično ovome, znači, ima. I ovo što je spomenuo ovdje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u drugom dijelu ovoga ili hadisa, to je bio normalno ajet iz sure Al Imran. I ovo jeste poglavlje o tim ajetima iz te sure. Dalje, onda isto od Abdullaha, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem isto kao u prethodnom hadisu, s tim kaže što u njegovom senedu nije spomenuo Mesruka. Spominje, znači, više ovih rivajta za ovo. Dalje, onda isto tako slično Ebu Nuajmovom hadisu ima još jedan rivajt za ovo.
Ali ovo očito da ne smatraju da ovo je toliko pojačano pa da može da bude vjerodostojno, ali bi onda rekli da pojačavaju jedan drugi i tako dalje. Dalje od Abdullaha također da je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se lažno zakune da bi prisvojio imovinu muslimana, srest će Allaha, a on će na njega biti srdit. Eš'as ibn Kajs kaže u vezi sa mnom je ovo rečeno: ja jedan jevrej smo imali zajedničku zemlju. On pokuša da preotme moj dio negirajući da je moj. Ja ga optužih vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita: imaš li svjedoke? Nemam, odgovorih. Onda on zatraži od jevreja da se zakune, to jeste za ono što tvrdi, rekao: Allaho poslaniče, on će se i krivo zakleti da mi oduzme imovinu. Plemeniti uzvišeni Allah tim povodom objavi: oni koji obavezu svoju prema Allahu i zaklete sve zamjenju nečim što malo vrijedi do kraja ajeta. Znači ovo se odnosi i na ovoga židova, prokletstvo će pas na takve ljude, bit će optuženi na sudnjem danu, a iako se ne zakune Allahom, iako nije taj koji je preuzeo obavezu. Znači on odbija odmah da vjeruje. Na takav način odbija obavezu. Jel? Što se kaže kod nas od vremena kalu bela, ono kad su duše posvjedočile, tada treba. I pošto je imao sve dokaze i morao da povjeruje da prihvati Muhameda s.a.s. kao svog poslanika i vjerovjesnika. I ovaj židov. Jel? Pa znači na takav način je kači. Nije direktno da je povezano sa ovom ovdje zakletom kakvog se god on zakleo. Sa Allahom ili nečim drugim, jel? Pošto znamo da su oni zaklinjali Allahom, da su oni govorili da vjeruju Allah i to je poznato u njihovim knjigama, nije njima ime Allah nepoznato, jel? I ovo je poznati događaj koji je sahih, ima u brojnim hadijskim zbirkama, pa nema potrebe sad ponovo da sve ovo da u detalj objašnjavam, pošto sam to radio već mnogo puta. Sljedeći rivajet je od Anesa radijallahu anhu koji je kazao: kad je objavljen ajet, nećete zaslužiti nagradu sve dok ne udijelite dio od onoga što vam je najdraže. Pa ovdje se ne spominje ono što je najdraže, nego samo ono mimma tuhibbun, od onoga što volite. Ne mora značiti da je najdraže. Ali su neki ashabi tako postupali. Pa kad je to objavljeno, i ko je taj ko će Allahu drage volje zajam dati? Znači šta znači davati zajam Allahu kad gospodaru to ne treba? To znamo iz hadisa gdje ljudi isto tako pitaju. Pita onaj čovjek: kako da te obiđem, ti si gospodar svjetova, kao kad sam bio bolestan, kad sam bio gladan, kad sam bio, pita se čovjek kako? Pa gospodar kaže: bio sam s tim. Znači Allah je sa vjernicima, to jeste Allah je na svakom mjestu sa svojim znanjem, jel? Odredbom, sa viđenjem i tako dalje, jel? Sa sluhom. Kao što se spominje u Kur'anu, ja sam s vama, čujem i vidim, jel? Kad govori Musau i Harunu. Znači, to je tako, a svojim zatom, a to isto dozvoljeno reći kao što znamo iz Buharije, svojim bićem je, znači, gospodar uzdignut iznad arša. A sa, znači, njegova moć i znanje i tako dalje, odredba je svukuda, svugdje. Pa, tako isto ovdje, ako se neko pita za ovo što se spominje u Kur'anu, kaže: ako vi pomognete Allaha, i Allah će pomoći vas. I isto tako, ko se ovdje spominje, ko će Allahu zajam dati? To znači, ko će dati u ime Allaha zajam Allahovim robovima? Da pomogne Allahu u vjeru. To je znači u tome kontekstu rečeno i to je poznato iz arapskog jezika. Inače, ovim drugim semitskim jezicima, a ne mora se ni to ime semitski jezici prihvatiti, pošto je to došlo od jednog kršćana tamo, kako kažu, koji je podijelio te jezike, pa uzeo ono iz Biblije Sem, jedan od Nuhovih kao sinova, pa to je semitski jezici. Kod nas nije potvrđeno da je ime to Sem, iako imaju hadisi neki i kod Tirmizije i kod imama Ahmeda, ali ovi učenjaci kažu da je to nevjerodostojno. Dalje, Ebu Talha koji je imao vrt, reče: Allahu poslaniče, ja svoj vrt dajem u ime Allaha. Da sam to u stanju tajno učiniti, da to ne objedanjujem, ja bih to učinio. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: zadrži ga za svoje bližnje, ili je kazao za svoje najbliže. Pa je on dao to njima. A on je bio jedan od najbogatijih ljudi u Medini. On je bio, znači, očuh od Enesa radijallahu anhu, znači oženio Enesovu majku. Pa ovo je, znači, ono što se spominje i u suri Al-Bekare: men zellezi yuqridu Allahe qardan hasena. Što se tiče davanja
I ovo je, znači, od zabluda neki čifuta koji su rekli Allah je siromašan, a mi smo bogati. To je ono što spominje u suri Ali Imran, da su oni tako rekli. Jel? Zbog toga, kaže, vidi, traži zajam da mu se da. Znaju oni, razumiju oni na što se to odnosi. Imaju on to i svojih knjiga. Jel? Ali to je radi toga predrznjaštva, jel, da zbune tako možda neke muslimane, pa kažu, gledaj kako ovo. To je znači davanje pomoći muslimanima, pomaganje, znači, Allahove vjere. Pogotovo što se spominje u hadisima, jel, kako čovjek kaže, kako da te posjetim, kad si bio bolestan, ti si gospodar svjetova. Pa kaže da si posjetio toga bolesnika, našao bi me kod njega. To jeste i Allahova milost, to jeste i našao bi nagradu sebi na sudnjem danu. Radi toga dobroga djela posjete bolesnika i tako dalje. A to majije znači da je Allah s nama, to se potvrđuje i na više mjesta spomenuto u Kur'anu. Jel? Pa to nije nikakav problem nama shvatiti. Mi to razumijemo i tako dalje. Onako kako su to shvatili i muhađiri i ansarije, znači ashabi i ashabike, i onda kasnije i druga i treća generacija i tako dalje. I sve do dan današnji, danas do nas, znači sve ispravan lanas prenosilaca tih učenjaka koji tako ispravno prenose i shvataju. Jel? Ovo isto znači ocjenjeno kao sahih ovaj događaj što se desi, ovo je vjerodostojan znači hadis. Dalje od Ibn Omara da je kazao usta da neki čovjek upita vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslaniče, ko je pravi hadžija? Ili koji je hadž kao najbolji u tome kontekstu, to će biti kasnije još pitano. Znači, ustao je čovjek i upitao vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslaniče, ko je pravi hadžija? On reče, onaj koji je od dugoga putovanja uprašen i razbarušen i koji od znoja zaudara. Znači, ovaj dodao ovdje dugo putovanje i ovo znoja, znači, zato što se je normalno, morao se mučiti. Jel? Kaže, potom ustade drugi i upita Allahu poslaniče, koje je djelo? Pa kaže, ovdje podrazumijeva se, stavi ovaj u zagrad, izuzevši, kaže, njegove ruknove, kod hađa najvrijednije. On reče, glasno izgovaranje telbije i klanje kurbana. Je normalno, hađi Arefat, to je ono najbitnije. Ko ne bude na Arefatu, ne može to nadoknati ničim. Promašio je taj, znači, rukn. A ovo drugo je čak i vađib, ono da se jednom kaže, a kasnije ono, jeli, i na fila. Ali u kontekstu da čovjek to više puta čini, da stalno to ponavlja, ili recimo da zakolje više kurbana, pa i da u sadaku, onda znači na takav način, iz konteksta količine, jeli, ima vrijednost toga hađa. A normalno podrazumijeva se da ove i ruknove i vađbe mora da ima inače svakako ko sebe. Jer kad kaže šta je najvrijednije, jel? Jer svakako najvrijednije je kod hađa. Svakako bez ovoga i nema hađa. Znači ovo se svakako podrazumijeva. Tako da ovdje vidimo ogromnu znači mudrost i u pitanju ljudi, a i odgovoru Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem normalno, jel? Što se i očekuje. I očekuju se najbolji odgovori mogući od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Očekuje se to. Najbolji čovjek poslan od sveznajućeg, najmudrijeg gospodara. Očekuje se to, jel? Očekuje se. Iako nevjernici to negiraju. Znači, arapska pustinja. Prije 1400. godina Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne zna da čita i da piše. Nepismen čovjek i objavljen mu Kur'an koji se može hifsirati i od dječaka i djevojčica koji nisu ni Arapi i koji se može učiti na 10 kirajeta, 23 vajeta i stotine turuka. Pa ne možeš jednu pjesmicu običnu da ispjevaš na nekoliko načina. Pjesmica neka obična, ne mogu da ispjevaju. Stotine, znači, pjeva pa svi na onaj isti melos, svi na isti onaj način. Jel? A zamislite, Kur'an, tako, ali to se očekuje. Očekuje se najbolji govor, to se spominje u Kur'anu isto. I u hadisu Allahu govori najbolji govor. Očekuje se da to bude najbolji. Muhammed s.a.v. je najbolji čovjek, najbolji poslanik, najbolje Allahovo stvorenje. Pa to se očekuje. Znači, ovi odgovori i tako. Očekuje se to. To treba tako da bude. Mi trebamo, znači, da se dičimo, da se hvalimo, da pokazujemo kirajete, a ne da te zbude neki kafir, pa eto, kaže, imate i vi razlike, ko što imaju oni verzije Biblije, imate i vi kao neke kirajete, ono. Mi se čovječe tim dičimo i hvalimo. Mi der se o tome držimo. Dalje,
Potom ustade još jedan čovjek i upita Allahu poslaniče, a ko je to u mogućnosti? To jeste obaviti hađ. On reče, onaj ko posjeduje opskrbu za put i jahalicu. I opet ovaj rivajet nije vjerodostojan. Opet je ovo daif. Znači ovaj daif, ovaj slab lanac prenosilaca je bolji nego što ovo kafre pokušavaju nešto da izmisle. Nego ovo, znači, što ima u nekim njihovim knjigama. Iako je ovo, znači, daif, ovaj rivajet, ovo još bilježi i Ibn Mađe. I ima više ovih slabih rivajeta za ovo, jel? Što se ovdje spominje. Ali, kod nas je, znači, jedan slab rivajet bolji od onoga što oni tvrde da je Božja riječ direktno, jel? Jer očito da nije to kod njih tako. Dalje. Tačno je znači da je hadž jedan od stubova islama. Ko neće da obavi hadž, takav je kafir. To isto znamo iz sure Alu Imran. Jel? Pa ako čovjek i nije razbarušene kose i uprašen, ako putuje znači ugodno, opet mu je primljen hadž. I tako dalje, treba naučiti izgovaranje telbije i ko može da priušti i klanje kurbana, jel? U mogućnosti ko je jednom u životu da to učini, ko može i više puta, to je još bolje i tako dalje. Znači, hađi obavlja hađ po Kur'anu i po sunetu, jednom u životu, minimalno i tako dalje. Dalje, onda sljedeći rivajet od Amir ibn Sada, on od svoga oca koji je kazao kada je objavljen ovaj ajet: hodite, pozvat ćemo sinove naše i sinove vaše i žene naše i žene vaše. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Aliju, Fatimu, Hasana i Huseina i rekao: o Allahu, oni su moja porodica. Znači, rekli smo ove riječi Allahum, drugim riječima na arapskom ja Allah, to jeste o Allahu. Pa je rekao: Allahumme haula i ehli, ovo je moja porodica. Nije to samo njegova porodica, znamo, znači u Kur'anu se spominje da su od ehlul bejta, od porodice Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegove žene. Normalno, i to se spominje. A onda Alija i Fatima imali su još djece, znači petero, šestero djece se spominje. I dva sina, još je treći onaj umro, neki kažu se zvao onaj Muhasin, neki da se zvao Mohsin. A imali su i tri čerke i dvije su umrle, jedna je, znači imali su tri čerke, normalno svi su umrli, ali kao dijete umrla jedna, a dvije su znači porasle bile, znači oni su imali najmanje četvero djece, jel? Nije samo Hasan i Husein, nego oni su bili najstariji pa su oni mogli biti tu, jel? I tako dalje. I ovo se spominjeno da je ogrtačom ogrnuo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jel? Ovo ono kad su došli kršćani da pričaju o vjeri, pa su pobjegli, znači nisu htjeli da ostanu na proklinjanju, jel? Što znači da su imali vjeru ono u Boga. Prašli su se Božjega prokletstva, ali ne toliko da prihvate istinu, jel? Nisu ono bili ko ateisti koji kažu svejedno nam je, zaklećemo se u ono, jel? Nisu takvi bili. I ovo je poznato, bilježi se u drugim hadijskim zbirkama, negdje je opširnije. Ima i kod imama muslima ovo spomenuto. Još opširnije nego ovdje. I ovo je znači sahih. Ovo neki sektaši koriste kao za nakav dokaz njima za nešto, je li, kao neki od Rafidija i tako dalje. Onda u komentaru je da su to bili kršćani koji su došli iz Neđana 9. godine po hidži. I jedino je bila i Fatima radijallahu anha, jedina kćer od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koja je do tada još uvijek bila živa. Znači, druga su mu djeca sve bila pomrla. Jel? A najbliži iz porodice, znači taj što je kćer oženio, je bio još i od Benu Hašima i jedini je bio Alija. Jel? Zato je pozvao i njega isto za ovu, znači, mubahelu, kako se zove, to je ta, znači, vrsta proklinjanja. Jel?
Pa su ovi pobjegljivi su odbili, nisu htjeli da prisutuju tu, jel? E, to bi bilo to za sad toliko, pa onda nastavak sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilaik.